Izrael i Hamas, rat i primirje. Da li slika rata ima moć da promeni stav o ratu? Ko dobija bitku na ratnom polju, a ko dobija podršku javnog mnjenja? O 4 dana primirja i 47 dana rata na Bliskom istoku u emisiji Četvrtkom u 9. Večeras u 21. na Prvom.